Assalamu alaikum. Moje pitanje je u vezi džihada. Neahmedi muslimani govore da je džihad skriveni stup islama i također govore da Ahmedi muslimani ne vjeruju u džihad. Ja trenutno učim o Ahmedija vjerovanju i želio bi da mi odgovorite u vezi ovoga. Hazur kaže Ahmedi muslimani vjeruju detaljno u sve stubove islama, to jeste u temeljno učenje islama. Znači mi totalno vjerujemo u istinitost časnog Kur'ana i mi vjerujemo da ova knjiga nije samo bila za vrijeme prije 1400 godina, da je i na današnjici važeća i da će ostati da bude uputa za ljude, to je sveta knjiga koja će da ostane da ljudi prate iz nje. Mi također vjerujemo u riječi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da njegova poruka je zadnja poruka koja je došla svijetu i nijedan poslanik poslije njega ne može da dođe da bi promijenio najmanju riječ koju je on nama donio. I sada kada predstavljam naše vjerovanje, ova tvrdnja protiv nas nema mjesta. Ovo se samo može desiti da neko namjerno pokušava da nas predstavi na pogrešan način. Šta mi vjerujemo jeste u vezi džihada da je to podmoranje za svakog muslimana. Nijedan musliman ne može, jedan vjernik ne može da živi bez džihada. Ali šta je džihad? To je pitanje. Da li je to islamski džihad koji oni predstavljaju? Da uzmete mač i zbog toga što postoje religijske razlike i da ubijate ljude samo zbog toga što se ne slažu sa islamom. Ako je to džihad, naravno da se mi sa takvim džihadom ne slažemo. Zato što se časni Kur'an ne slaže sa takvim džihadom. Niti Hazreti Muhammed Resulullah sallallahu alejhi ve sellem se ne slaže s tim. Nikada ne ubijajte ljude samo radi toga što imaju razliku u religiji. Ljudi su ga posjećivali, on je živio sa Jevrejima, sa idolopoklonicima, sa raznim ljudima i nikada nije naredio da se bilo ko pogubi radi toga što je imao različito vjerovanje. Onda nema opravdanja ni za kojeg muslimanskog učenjaka da pogrešno tumači islam, bilo to da je u vezi džihada, i da pripisuje koncept džihada časnom Kur'anu ili Hazreti Muhammedu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, džihad koji nema veze sa njima. Onda šta je džihad? Prvi džihad koji se govori u časnom Kur'anu je džihad s Kur'anom. To jeste uzvišeni Allah kaže poslaniku radi džihad protiv njih sa ovom knjigom. Znači najveći džihad svakog muslimana jeste da predstavlja časni Kur'an drugima, da radi prema časnom Kur'anu i da se ponaša i da postavlja primjer drugima na taj način. Ovo je najbolji džihad koji osoba može da razmišlja u vezi čega osoba može da razmišlja. I ovo je islamski džihad. Broj 2 džihad koji je spomenut u Kur'anu i hadisima jeste džihad da se borite protiv samog sebe ili tog dijela vas koji vas poziva na loše stvari. Znači da se borite protiv samog sebe i onoga što vas navodi na šejtanske misli ili djela. To je džihad između svjetla i mraka. I taj džihad počinje
iznutra vas. Ja kad kažem da čovjek to treba, to je i za čovjeka i za ženu. Taj džihad je za sve. I ovo je džihad u kojem rijetko ljudi učestvuju. A ti ljudi često govore i spominju džihad, u kojem ne učestvuju. I ovo su dva najvažnija džihada u islamu, koji su totalno zapostavljeni. Treći po redu dolazi džihad sa mačem. A šta je taj džihad? Da li borba sa mačem, metcima, oružjem može biti nazvana sveta? I ako može, u kom slučaju je nazvata sveta? Časni Kur'an je toliko jasan u vezi ovoga. Ako pročitate Kur'an bez ikakvih predrasuda, tako ćete dobiti čist odgovor u vezi ovog džihada. Često spominjem ovaj ajet koji govori u vezi ovog trećeg džihada. Džihada s mačem, ali kad spomenemo džihad s mačem, to znači sa svakim oružjem. I ovo nalazimo u suri Al-Hadž. Ovdje po prvi put u ovoj suri se daje dozvola da vodite rat protiv onih, i sada ću da objasnim šta znači oni, ko su ti. To nisu oni koji se ne slažu sa vašom vjerom. Ne protiv onih koji kad su čuli vašu poruku, odbacili su je. Kad čujete ove riječi, bit ćete iznenađeni kako bilo ko može da ih protumači na pogrešan način. Dozvola vam je data onima protiv kojih je mač već uzdignut. Ovo je vrlo jasno, znači dozvola je data onima protiv kojih je mač već podignut protiv njih. To je prvi uvjet. Uprkos činjenici da oni nisu uradili ni jedan zločin, zasigurno Bog ima moć da pomogne ovim ljudima. I ovo je također vrlo važan dio. Znači u ovom slučaju ovi ljudi nisu bili počinili ništa protiv bilo koga. I znači oni su vrlo nejaki i svak može da dođe i da im nanese zlo. Znači časni Kur'an je tako prelijep da kaže mi vam dajemo dozvolu i mi smo ti koji ćemo da vam pomognemo. Znači ako uzmete ovu dozvolu, Bog će da bude onaj koji će da stoji iza vas. Nije važno koliko ste vi nejaki, ali ako vam mi damo dozvolu, mi onda uzimamo to pod svoju zaštitu i bit ćete pobjednici. Da vam pomognemo da budete pobjednici, to je vrlo mala stvar za Allaha. On može sve. Ali priča o njihovom progonu je nastavila se dalje. Tu dalje stoji da su ovo nedužni ljudi protiv kojih je nepravda i progon učinjen do te mjere da su bili istjerani iz svojih domova, iz svoje zemlje, iz svog rodnog mjesta. A ti ljudi što su to uradili, oni nisu imali nikakvo pravo da to im urade. Onda nam časni Kur'an govori jedini kriminal koji su oni uradili jeste što su posvjedočili da je Bog naš gospodar. Rekli su Allahu Rabbuna. I ovo je jedina stvar koju su oni uradili što je prouzrokovalo njihove neprijatelje da im nanose razne zločine protiv njih. I oni nisu bili zadovoljni samo da ih izbace iz svojih rodnih krajeva. Oni su i dalje nastavili da ih progone. I dalje govori se da ste vi došli u Medinu, napustili se svoje domove, ali rat protiv vas nije završen. I
Mač je i dalje. Mač će tek sada da bude protiv vas. I ako oni dođu i sada kad ste se vi selili, mi vam dajemo dozvolu da se borite protiv njih. Ovo je uistinu predskazanje šta se desilo na Bedru, a obećanje koje je Allah dao ispunio ga je na najljepši način. Oni su bili u tako malom broju, bili su nejaki. Oni su se borili protiv tako jake armije koja je bila 1000, koji su imali konje i razno ratno oružje, a ovaj mali broj od 313, taj broj se sadržio od starih ljudi, od vrlo mladih, vrlo neiskusnih ratnika. A obećanje je bilo toliko pozitivno od Allaha, koje kaže neka dođu. Ovaj put ako vas oni napadnu, mi vam dajemo dozvolu da se branite. I mi možemo da ih porazimo. Bog je uz vas i nemojte da se brinete. Onda je također princip džihada tu spomenut, iako ova ulema koja uvijek spominje džihad i džihad radi političke svrhe, ako oni pročitaju ovaj ajet, nemoguće je za njih da predstavljaju islam na pogrešan način i tumače ovo u vezi džihada na pogrešan način. U časnom Kur'anu jasno stoji da Allah nije dao odobrenje da se neki odbrane od drugih. Šta bi se dogodilo da se to nije desilo? Crkve, sinagoge, sve Božje kuće bi bile uništene. Znači Allah tu spominje da crkve, znači kršćanske bogomolje, jevrejske sinagoge, pa spominje onda i džamije da bi bile uništene. Džamije u kojima se često veliča Božje ime. Da li shvataš poruku iz ovog naređenja u časnom Kur'anu? Prema ovome, znači džihad je da zaštitimo mjesta na kojima se obožava Bog. Znači bilo ko, pa čak i ako neko napada kršćane i kršćansku crkvu, ti ljudi trebaju da budu zaustavljeni i ubijeni. I onda Hazur kaže u Kur'anu ne spominje se prvo da se zaštiti džamija. Džamija se spominje na zadnjem mjestu. Znači, poruka u ovom ajetu je fantastična. Znači, jednakost i zaštitu koju pruža Kur'an i kuransko učenje ne možemo naći nigdje drugo u svijetu. Znači, ovo je temeljna filozofija učenja Islama o džihadu. Sve što smo trebali da čujemo o džihadu već je rečeno. Ako bilo koje tumačenje džihada je nasuprot ovoga temeljnog učenja o džihadu, kako mi da se složimo s njima? Mi se potpuno slažemo sa ovakvim učenjem o džihadu i Ahmedija muslimanska zajednica je bila prva koja je rekla da bosanski narod vodi džihad protiv neprijatelja koji su je napali. Zbog toga što ovo učenje je tu, možemo primijeniti ovo učenje o džihadu u njihovom slučaju. Zbog toga što su bosanski muslimani progonjeni i žestoko napadnuti
i okrutnosti su dozvoljene protiv njih, okrutnosti koje nisu bile ni počinjene protiv Jevreja u Njemačkoj. A islamski svijet je nastavio da gleda, njih nije bilo briga. Šta su radili? Poslali su možda nekih novaca tom narodu. Ahmedija muslimanska zajednica je digla protest širom svijeta protiv ovoga. Znači, ovi koji guraju taj džihad, kada je došlo vrijeme da kažu da je to dozvoljeno, oni su gledali. I mi smo bili ti koji su pomagali ih i čak jedan Ahmedi musliman iz Britanije, on je poginuo tu i to je bilo i u medijima i mi smo pomagali i trudili se da im pomognemo prema onome što zakon je dozvoljavao. Moja poenta je u tome, ako je ikad džihad dozvoljen u moderno vrijeme, zašto oni tada ga nisu učinili da bude obavezan u to vrijeme? Oni zovu džihadom da idu i da se bore protiv Iraka. U ime džihada dobili su potporu 10 muslimanskih zemalja da se bore protiv Iraka zato što je muslimanska zemlja okupirala dio teritorije od druge muslimanske zemlje, zato što oni tvrde da je to njihov dio zemlje. I oni govore da su Britanci to uradili i dali dio njihove zemlje drugoj zemlji. I oni kažu da ovo je slučaj gdje treba da se vodi džihad. I u ovom džihadu sve ove velike sile su se složile da učestvuju. Jeste li vi zaboravili to vrijeme i te izjave o ovome kada su mnoge muslimanske zemlje učestvovale u ovome takozvanom džihadu, čak i Pakistan je poslao svoju armiju. A ovo nisu bili ni muslimani, ali oni su poslali džihad, pomoć da se bore protiv kršćana, sa kršćanima, Jevrejima, Amerikancima, protiv. Hazur kaže, nema nikakve štete, problema da se mi borimo zajedno sa drugima, ali za neku dobru političku svrhu. Ali za religijsku svrhu za koju vi kažete da je to džihad, onda tad nije dozvoljeno da se borite sa ljudima koji su nevjernici, koji ne vjeruju u vašu vjeru. Odakle su oni tada dobili dozvolu za ovakav džihad? Kada su poslali Americi i drugim zemljama da im pomognu u ovom džihadu. To nije bio džihad. 100% sam siguran da to nije bio džihad. Jer da je to bio džihad, kako su oni mogli da traže pomoć od Amerike, Europe, jer prema učenju časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ako pogledamo u vezi bitke na Bedru, o kojem sam već spomenuo, prema tome nije dozvoljeno da se nevjernik pridruži u takvom džihadu sa muslimanima. Dok su muslimani bili toliko nejaki i njih je bilo lahko pobijediti u toj bitci da nisu bili pomognuti od uzvišenog Allaha. Jer tad ashabi su došli časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekli, mi imamo jednog mnogobošca koji je veliki ratnik, on je toliko spreman i on želi da se pridruži našoj armiji, da nam pomogne protiv onih koji napadaju iz Mekke. Hazreti Muhammed Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je
dobio ove vijesti kada mu je bilo toliko potrebna pomoć. On je odbio da mu dozvoli da se bori s njima i rekao je: džihad, taj sveti rat, je jedino u ime Allaha, a Allah je nama dovoljan. On je rekao: mi nećemo umanjiti ime džihada, tog svetog rata, dozvoljavajući nevjerniku da se bori sa nama. Ovo je vrlo lijep primjer, ali kada je taj čovjek rekao da on postaje musliman, on tada nije ispitivao tog čovjeka, jer on nikada nije tvrdio da je sveznajući. On nikada nije tvrdio da on može vidjeti šta je u ljudskim srcima. On je prihvatio riječi svakoga. A ovo je deklaracija ljudskog dostojanstva. Svaki čovjek je slobodan da sebe naziva šta god on smatra da je. Niko nema pravo da odbaci tu tvrdnju od tog čovjeka. Kad je on rekao: ja sam postao musliman, on mu je rekao: u redu. On mu je tada dozvolio da se bori s njima. Onda recite nam koliko europskih zemalja je tada bilo, su promijenili svoju vjeru od Saudijaca kad su ih oni pozvali da im pomognu u ovom ratu, kada su im oni dozvolili da se bore s njima u tom ratu. Niko. Ovo su samo političari koji ne razumiju i ne shvataju šta je džihad, niti ga ikada praktikuju kad stvarno trebaju da ga praktikuju. A Bosna je bila sjajni primjer toga. Jedini zaključak iz ovoga poređenja možemo da izvučemo da ako kršćanska zemlja napadne muslimane radi religije i oni napadaju samo radi religije, oni smatraju da to možda i nije džihad. Ali ako muslimanska zemlja napadne drugu muslimansku zemlju radi nekog ispravnog političkog razloga, ili ne mora biti ispravan razlog, to za njih predstavlja vrijeme džihada. I praktično ovo je šta oni praktikuju u muslimanskom svijetu, da je to džihad. Kada dižu svoje mačeve protiv ljudi u Alžiru, to je njihov džihad. Kada dižu svoje mačeve protiv ljudi u Egiptu koji su uspostavili muslimansku vladu, i to je džihad prema njima. Kada se Afganistanci bore jedni protiv drugih, oba dvije strane za njih rade džihad. Kada Irak se bori protiv Irana, za njih oba dvije strane rade džihad. U realnosti džihad je borba protiv muslimana, protiv drugih muslimana. Da li je ovo džihad o kojem oni nas optužuju? Nemoguće je za Ahmedi muslimana da ide protiv principa koji je u časnom Kur'anu, samo da bi mi udovoljili većem broju ljudi. Dok oni nemaju nikakvog straha jer ugrožavaju poruku Islama i učenje Islama. Ovo je priča o džihadu i o našem razumijevanju džihada. Hvala ti.